Današnjem videoklipu ću na vaš zahtev detaljnije objasniti moguću vojnu intervenciju jedinica Vojske Srbije radi zaštite sve ugroženijeg srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Kako je predsjednik Srbije juče izjavio za medije, dogovor oko preregistracije vozila stanovništva srpske nacionalnosti sa registarskih tablica izdatih u MUP-u Srbije sa KM Kosovska Mitrovica oznakama na statusno neutralne registarske tablice sa KS oznakama koje izdaje Međunarodna misija na Kosovu i Metohiji UNMIK nije moguće jer to ne želi vlada takozvana Kosova. Po predsjedniku Srbije možda je moguć dogovor sa Albancima u vezi korišćenja srpskih ličnih karata izdatih u MUP-u Srbije na teritoriji južne srpske pokrajine, ali ni to za sada nije dogovoreno. Kako je do 1. septembra i primjene novih mera vlade takozvano Kosovo ostalo 4 dana, sve veće šanse su da će posle ovog datuma srpskog stanovništva koje živi na Kosovu i Metohiji se spontano organizovati i započeti sve vidove protesta i napuštanje kosovskih institucija, jer ne žele da pristanu na nove represivne mere vlade u Prištini koje nisu potkrepljene ni jednim sporazumom. U toj situaciji za očekivati je da neće odmah doći do nasilnih akcija kosovskih bezbednosnih snaga usmjerenih protiv srpskog naroda, ali je to moguće sa daljim sprovođenjem skidanja KM registarskih tablica sa vozila srpskog stanovništva i uslovljavanjem ukidanja ličnih karata na teritoriji takozvanog Kosova koje su izdate od strane srpske policije, te će doći do sukoba između Srba i Albanaca na Kosovu i Metohiji. U tom slučaju, a po obećanju predsjednika Srbije, srpsko stanovništvo u južnoj srpskoj pokrajini će zaštititi Srbija, a to može da znači jedino vojnu opciju. A kako će ona izgledati? Prvo treba napomenuti da Vojska Srbije ima trenutno 22.500 pripadnika pod oružjem i preko 40.000 policajaca, kao i 50.000 vojnika rezervnog sastava vojske, naspram trenutno 4.000 pripadnika KFOR-a i 5.000 aktivnih pripadnika kosovskih bezbednosnih snaga, kao i 3.000 pripadnika rezervnog sastava. To znači da Srbija u ovom trenutku ima brojčanu premoć od minimum 3:1 da bi mogla da krene u ofanzivne akcije na Kosovu i Metohiji. A kakav je arsenal Vojske Srbije? Pored poznatog arsenala nasleđenog od Vojske Jugoslavije, koji je u minimalnim brojevima modernizovan, treba napomenuti da je Vojska Srbije jača i za još 36 borbeno-oklopnih vozila Lazar 3, 30 borbeno-oklopnih vozila Miloš Bov M16, 30 glavnih borbenih tenkova T-72 MS, 30 borbeno-izviđačkih ruskih vozila BRDM-2 MS, 18 samohodnih top haubica Nora B-52 M15 sa pripadajućim izviđačkim vozilima Bov-Kiv. Također treba napomenuti da je nabavljeno i 6 bespilotnih letelica CH-92A, koje su operativne i više desetina malih izviđačkih bespilotnih letelica Vrabac. Nabavljena je i određena količina vođenih protivoklopnih raketa Kornet ruske proizvodnje. Od najmoćnijih pojačanja treba spomenuti kupljeni divizion sistema PVO srednjeg do dugog dometa FK3, jednu bateriju hibridnog sistema PVO kratkog dometa Pancir S1E i 2 baterije modernizovane verzije Pancir S1M. Kako bi se zaštitilo od protivničkih bombardera i njihovih navođenih ubojnih sredstava i sve većeg broja bespilotnih letelica svih vrsta, Srbija je kupila i sistem za protivelektronsku borbu Krasuha 4, kao i elektronske sisteme za borbu protiv bespilotnih letelica tipa Repelent. Jedini problem je što je do danas isporučena samo jedna od ukupno 4 baterije protivvazduhoplovnog sistema FK3 i što je isporuka pomenutih ruskih sistema PVO i sistema za protivelektronsku borbu zajedno sa još 4 jurišna helikoptera Mi-35M i 3 srednje transportna helikoptera Mi-17V5 neizvesna, kako navodi i sam predsjednik Srbije. Ovde vidimo taktički raspored jedne baterije protivvazduhoplovnog sistema srednjeg do dugog dometa FK3 i baterije sistema PVO kratkog sistema Pancir S1E, koji ima zadatak vazdušne odbrane pomenutog kineskog sistema PVO. Ako se budu isporučile sve 4 baterije sistema PVO FK3
Njihov raspored će biti takav da pokriju ceo vazdušni prostor Srbije, a ako se isporuče još 2 kupljene baterije ruskog modernizovanog sistema PVO kratkog dometa Pancir S1M, onda će one vršiti zaštitu pretnji iz vazduha za sve baterije sistema PVO FK3. Naravno, tu treba napomenuti da se u Vojsci Srbije i dalje koristi 2 diviziona sistema PVO Neva M1T, koji štite širu okolinu prestonice Beograda, i još 3 diviziona sistema PVO Kub M, koji su raspoređeni u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu i koji se prevashodno koriste za trupnu protivvazduhoplovnu odbranu kopnene Vojske Srbije. Sa druge strane, na Kosovu i Metohiji se uveliko radi na opremanju kosovskih bezbednostnih snaga teškim naoružanjem, za sada pre svega oklopnim vozilima, teškim mitraljezima, raketnim bacačima, kako bi se ove snage pretvorile za par godina u respektabilnu oružanu snagu, odnosno u vojsku Kosova. Takva situacija može prvo da oružano eskalira na administrativnoj liniji Kosova i centralnog dela Srbije. Ohrabreni povoljnom bezbednostnom situacijom po albansku većinu, sitne oružane čarke mogu prerasti u otvoreni oružani sukob, gde bi se pored streljačkog naoružanja moglo upotrebiti protivoklopna sredstva u cilju neutralisanja oklopne tehnike Vojske Srbije. Ovakav neželjeni scenario može prouzrokovati odgovor srpske vojske, koja bi mogla takođe odgovoriti vatrom iz teških mitraljeza, a po potrebi i ručnim bacačima i protivoklopnim raketama radi razbijanja bunkera i utvrđenih vatrenih položaja albanskih jedinica. Ako dođe do širenja oružanih borbi, prvi na udaru na Kosovu i Metohiji će biti na severu ove srpske pokrajine, a zatim i Srbi i sve ostale nealbanske etničke zajednice koje danas žive u enklavama širom Kosova. Kako bi se jedinice KFOR u takvoj situaciji postavile je manje više poznato, pošto su do sada pokazale nezainteresovanost kada je bezbednost Srba i nealbanaca na Kosovu bila ugrožena. Pasivnost jedinica KFOR-a bi iskoristile i albanske jedinice poput specijalne jedinice ROSU i kosovske vojske, koje bi pokušale da zauzmu sva područja u kojima živi većinsko srpsko stanovništvo, kao i da prošire borbe na teritoriji uže Srbije u opštinama Bujanovac i Preševo, gde živi većinsko albansko stanovništvo. Deo tog albanskog stanovništva je učestvovao u vojnim akcijama protiv srpskih oružanih snaga i posjeduju vojničke veštine, kao i velike količine sakrivenog naoružanja koje lako mogu da aktiviraju. Radi sprečavanja iznenadnog udara protivnika treba ubaciti specijalne timove naoružane streljačkim naoružanjem i protivoklopnim sredstvima u dubinu teritorije Kosova, radi neposredne zaštite srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji od mogućih dejstava kosovskih snaga. Bespilotne letelice CH-92A izviđaju pokrete i položaje kosovskih snaga i KFOR-a. Jedinice Vojske Srbije se stavljaju u najviši stepen pripravnosti na osnovu informacija o pokretu albanskih snaga na Kosovu. Oklopno izviđačka četa prikuplja podatke na prednjem kraju neprijatelja. Nakon nailaska na borbeno osiguranje neprijatelja dolazi do međusobne razmene vatre, do uništenja neprijatelja i potom se ova izviđačka četa Vojske Srbije povlače iz borbe. Kosovske snage se mobilišu i dodatne jedinice nastavljaju prodor prema kopnenoj zoni bezbednosti kako bi se spojili sa terorističkim grupacijama UČK na prostoru Preševa, Bujanovca i Medveđe. U tome ih sprečavaju jedinice za specijalne operacije iz 72. i 63. specijalne brigade koje vatrom iz streljačkog naoružanja, teškim mitraljezima, ručnim bacačima i vatrom iz minobacača zaustavljaju dalji prodor kosovskih snaga na teritoriju uže Srbije. Deo specijalnih snaga Vojske Kosova kreće sa centralnog Kosova ka jugu srpske pokrajine kako bi zauzela enklave sa srpskim življem. Dolazi do vatrenog okršaja albanskih snaga i timova za specijalna dejstva Vojske Srbije koji su infiltrirani u ove enklave od ranije. Ovi timovi dejstvuju streljačkim naoružanjem, minobacačima manje kalibra i protivoklopnim raketama.
Sasređeno vatrom na pravce kretanja neprijatelja, zaustavljaju njihov prodor u enklave i primoravaju ih na povlačenje u zaklone. Istovremeno na severu Kosova dolazi do helikopterskog desanta koji izvode helikopterska jedinica Senke i mešovita helikopterska eskadrila. Osim pripadnika jedinica za specijalne operacije 72. i 63. padobranske brigade, desantiraju se i dronovi Mali Miloš kako bi se održale borbene linije, očistile albanske izviđačke grupe i sprečio prodor glavnine kosovskih snaga na sever Kosova. Paralelno sa učvršćivanjem linije odbrane na severu Kosova, vrši se helikopterski desant u srpskim enklavama na istoku i jugu Kosova i Metohije, a radi ojačavanja snaga koje brane ove enklave i dotura municije, medicinske opreme i hrane za srpske borce i stanovništvo enklava. Helikopterski desanti su zaštićeni iz vazduha MiG-ovima 29 srpskog ratnog vazduhoplovstva i sa zemlje jedinicama trupne protivvazduhoplovne odbrane opremljene sistemima Pancir S1, Kub i Pasars. Neophodne podatke za dejstvo lovačke avijacije i baterija PVO Vojske Srbije obezbeđuju trodimenzionalni radari AN/TPS-70. Kako su linije odbrane u sredinama sa srpskim stanovništvom ojačane po dubini i širini, radi što efikasnije odbrane od pojačanih jedinica albanskih snaga, pristupa se realizaciji pripreme i izvođenju kontraudara iz severnog, istočnog i zapadnog pravca. Nakon pripreme početnih elemenata za gađanje, angažovanje artiljerijskog komandno izviđačkih vozila BOV-KIV uvezanih sa artiljerijskim sistemom za upravljanje vatrom, jednovremenom brzom paljbom artiljerijske grupe i samohodnih oklopnih haubica Nora i Gvozdika, modernizovanih višecevnih lansera Oganj i Morava i minobacača kalibra 120 mm, izvršava se vatrena priprema napada. Sasređenom dejstvom lovačke avijacije i borbenih helikoptera u skladu neposredne vazduhoplovne podrške stvaraju se povoljni uslovi za nastupanje kopnenih snaga i upad u prednji kraj neprijatelja. Vatrenim dejstvom na glavnom i dva krilna pravca napada sa 3 tenkovska bataljona opremljenih modernizovanim tenkovima M84, AS1 i T-72 MS, kao i 3 oklopno mehanizovana bataljona opremljenih borbenim vozilom pešadije BVP M80 AB1, borbenim vozilima opremljenih raketama Maljutka za protivoklopnu borbu BOV Polo, priprema se sa velikih daljina izlazak na vatrenu liniju. Vatrena priprema juriša se vrši dejstvom iz svog raspoloživog naoružanja. Nakon izlaska na jurišni položaj vrši se iskrcavanje ukrsnih članova iz mehanizovanih odeljenja, izvršenje juriša, upad u prednji kraj neprijatelja i borba po dubini. U borbu se uvode čete druge linije, 3 tenkovske i 3 mehanizovane čete radi savlađivanja borbenih redova neprijatelja druge linije i potpunog uništenja snaga neprijatelja. U borbama po dubini razbijaju se ostaci neprijateljskih jedinica i time se završava operacija oslobađanja Kosova i Metohije.